Poštovani gledalci televizije Zenica, dobro jutro iz sale gradskog vijeća u Zenici. Pred nama je 10. sjednica gradskog vijeća za koji je radno predsjedništvo na čelu sa gospodinom Almirom Babajićem predložilo 16 tačaka dnevnog reda. Nakon izvršenja rasprave o izvršenju budžeta za prva tri mjeseca ove godine uslijedit će niz tačaka koji se odnose na izvještaje o radu javnih preduzeća i ustanova u protekloj godini. Zatim će vijećnici razmatrati prijedlog odluke o raspisivanju javnog poziva za zakup poljoprivrednog zemljišta u vlasti države, te prijedlog izmjena i dopuna programa mjera za unapređenje poljoprivredne proizvodnje u 2021. godini. Naravno, vidjet ćemo da li će ovo biti konačan dnevni red, s obzirom da vijećnici imaju pravo u raspravi o dnevnom redu dopunjavati, odnosno predlagati tačke dnevnog reda, i vidjet ćemo da li će biti dopuna ili će ovo biti konačan dnevni red. Predlažem da ostanete i u nastavku uz program Televizije Zenica i naš nalog na Facebooku i pratite sve ono što će se dešavati tokom današnje sjednice. U nastavku riječ preuzima predsjedavajući gradskog vijeća gospodin Almir Babajić. Poštovani gradonačelniče, kolege vijećnici, uposlenici gradske uprave, direktor javnih preduzeća i poštovani sugrađani, pored malih ekrana sve vas srdačno pozdravljam. Konstatujem da današnjoj sjednici prisustvuje 28 vijećnika, čime se stekli uslovi za punosnažno odlučivanje. Kašnjenje na sjednicu najavili su kolega Najmir Škaljo i kolega Mirza Husetić. Prije nego što krenemo sa radom, na zamolbu kluba vijećnika SDA odaćemo počast, da neki dan je bila godišnjica smrti bivšeg gradonačelnika rahmetli Huseina Smajlovića. Trebamo čuvati sjećanja na sve ljude koji su napravili za ovaj grad i za ovu državu mnogo toga, pa zamolit ću vas samo za minutnom šutnje i učenjem Fatihe, evo dok završimo ovo, pa zamolit ću vas da odamo počast. Izvolite. Poštovano radno predsjedništvo, vijećnici, dame i gospodo, ja vas molim, nemojte se više nikakvim dogmama, molim radno predsjedništvo, ne bi tražio neke izmjene radnog predsjedništva. Svo uvažavanje mog prijatelja rahmetli Huseina Smajlovića i prije njega, da vidite u sali gore, ima 50-ak načelnika, gradonačelnika. Ako odajete počast, onda odajte svim tim ljudima. Meni je dogmete do ovde, nemate potrebe za tim. Morate biti ravnopravni prema svim preminulim načelnicima, gradonačelnicima ovog grada. Jednom se naučite voditi politiku. Hvala lijepo. Vaše legitimno pravo je da smijenite i radno predsjedništvo i predsjedavajućeg. Ja se nadam samo da će i nama ovako nekad odati počast, da ćemo zaslužiti. Pa evo, možemo. Dobro. Za današnji dnevni red, dobili ste dnevni red današnje sjednice, predložene sljedeće tačke dnevnog reda. Zapisnik sa 9. sjednice gradskog vijeća Zenica održane 29.4.2021. godine, tačka 2. vijećka pitanja inicijative, tačka 3. izvještaj o izvršenju budžeta grada Zenice za period od 1.1. do 31.3.2021. godine, tačka 4. izvještaj o poslovanju regionalnog deponije Mošćanca za 2020. godinu, tačka 5. izveštaj o poslovanju javnog preduzeća vodovod i kanalizacija d.o.o. Zenica za 2020. godinu, tačka 6. izveštaj o poslovanju javnog preduzeća Zenica Gas za 2020. godinu, tačka 7. izveštaj o radu i poslovanju javnog preduzeća Radio Televizija Zenica za 2020. godinu, tačka 8. izveštaj o radu javne ustanove i predškolski odgoj i obrazovanje Zenica za 2020. godinu, tačka 9. izveštaj o radu javne ustanove i Bosansko narodno pozorište Zenica za 2020. godinu, tačka 10. izveštaj o radu javne ustanove i muzeji grada Zenice za 2020. godinu, tačka 11. izveštaj o radu javne ustanove i gradska biblioteka Zenica za 2020. godinu, tačka 12. prijedlog odluke o raspisivanju javnog poziva za zakup poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu države, tačka 13. prijedlog izmjena i dopuna programa mjera za unapređenje poljoprivredne proizvodnje u 2021. godini na području grada Zenice, tačka 14. prijedlog rješenja o imenovanju upravnog odbora javne ustanove Apoteka zdravlje Zenica,
Tačka 15. Prijedlog odluke o visini naknade za rad predsjednika i članova upravnih odbora zdravstvenih ustanova čiji je osnivač grad Zenica. I tačka 16. Prijedlog odluke o izmjeni etičkog kodeksa za izabrane zvaničnike općine Zenica. Dobili ste danas i dopunu dnevnog reda koji je uložio, prijedlog dopune dnevnog reda koji je uložio Klub vijećnika SDA, a to je da se kao tačka broj 17 stavi izvještaj o financijskoj reviziji budžeta grada Zenice za 2018. godinu i da se sa popratnim dokumentom prijedlog zaključka o financijskoj reviziji budžeta grada Zenice za 2018. godinu. Ja ću iznijeti stav radnog predsjedništva. Mi smo na sjednici održanoj 21.5. razmatrali dopunu dnevnog reda i konstatovali da bi trebali poslati nadležnim službama, službama za ekologiju i komunalne poslove i službi za financije u čijem sastavu je sektor za javne nabavke, da nam dostavi informacije vezane za ove navode iz ove revizije. Čekamo te informacije i smatrali smo da za ovu sjednicu, pored ovog obimnog dnevnog reda 16 je tačaka i preko 1.500 stranica materijala, nismo je uvrstili na ovu tačku. Pitam Klub vijećnika SDA da li ostaje pri svom prijedlogu. Izvolite kolegice Tufekčić. Poštovane sugrađanke, poštovani sugrađani, poštovane kolegice i kolege, prisutni, selam alejkum i dobar vam dan. Što se tiče našeg prijedloga za dopunu dnevnog reda za 10. sjednicu gradskog vijeća grada Zenica, dakle, radi se o prijedlogu zaključka o financijskoj reviziji budžeta grada Zenica za 2018. godinu. Što se tiče samog izvještaja revizije za grad Zenica za 2018. godinu, Klub vijećnika Stranke demokratske akcije smatra da se ovo treba svakako naći na dnevnom redu današnje sjednice. Mi smo prije toga predlagali da ovo bude u programu rada Gradskog vijeća za 2021. godinu. Od službe interne revizije smo dobili odgovor da je to bilo u 2018. godini, da je prošlo vremena od tada i da nema potrebe da se taj izvještaj razmatra. Nekoliko puta sam na sjednicama Gradskog vijeća sama ukazivala na ovu činjenicu. Zaista nisam niti u jednom trenutku dobila odgovor od bilo koga iz gradske službe, odnosno iz gradskih službi na ovo pitanje. O čemu se zapravo radi? Švedska ambasada u Bosni i Hercegovini preko svoje razvojne agencije, Švedske razvojne agencije SITE u Srat... Nema potrebe da obrazlažete u širim razmjerama. Kratko, treba samo kratko obrazloženje za dopunu dnevnog reda, vi ste to uradili. Evo, dopustit ćemo sad vijeću da se izjasni. Dozvolite mi da završim rečenicu. Ajde, završite rečenicu. Dakle, financira projekat na području Bosne i Hercegovine koji je od interesa svih građana i građanki, a to je kontrola, odnosno nadzor trošenja javnog novca. U izvještaju za reviziju grada Zenice za 2018. godinu je utvrđeno da su radovi plaćeni 1.000.000 konvertibilnih maraka više nego što su trebali. Stoga naše nije da utvrđujemo ko je kriv i postoje nadležne institucije koje se trebaju baviti, stoga ovaj prijedlog za dopunu dnevnog reda. Hvala kolegice Tufekčić. Izvolite gradonačelnik. Ja se izvinjavam, ne nosim masku jer sam i prebolovao, imam i vakcinu i revakcinu. Pa rekli su mi da se trenutno ne mogu ni zaraziti bilo koga. Ja sam stvarno mislio da u klubu SDA poslije izbora gdje je narod ponizio za ovu politiku što rade, da će konačno prestati početi nešto korisno za ovaj grad raditi. Da SDA nema nikakve ideja, nema vizije, niti bilo čega, govori sljedeće. Ovaj izvještaj je bio
već to je 18. godina, pa ste po svojim tim lažnim portalima oko toga. Svaki izvještaj, znači, se pravi i dostavlja se i tužilaštvu, da se vidi imali. U tom izvještaju jedino dvoje što ima, a to je što je kriminalna banda zvana SDA u prošlom mandatu, i to vam je u izvještaju boldirano. Gospodine, ja kad govorim, šuti, nije ovo DF ti. Nije ti DF ovo ovde pa da bježiš tamo da te kupi. Da završim, dobio sam riječ. Znači, jedino šta vam je boldirano u izvještaju, a to je, ja sam izvještaj pisao, stoji vam sljedeći, da ste nezakonito Kongradu davali poslove onog održavanja, uzmite izvještaj, dobili ste ga, pa pročitajte. I drugo, kad ste Albi pogodovali da grad Zenica umjesto građana plaća Albionu. Pa ću krenuti dalje. Sad čekaj me da završim. Pa evo samo da utvrdim. Dobro. O tački dnevnog reda i govorim. Zašto sve ovo govorim? Zašto sve? Pošto nemaju ideje, nema ništa, oni hoće malo da sumnju. U stvari, to je samo vaš posao čitav život. Vi ste rak rana bosanskog društva, pogotovo Bošnjaka. Ovom politikom... Predsjedavajući, ja te molim, ja sam dobio riječ, onda ću završiti sve da pojasnim. Znači, pošto nemaju ništa, oni žele to nešto da, a vidim da istovremeno i sa čelikom to nešto napadaju gradsku upravu, jer nemaju druge ideje. Pa ću se i gospođi Emini pojasniti još jednom. Samo malo. Gospođa Emina je se slikala pred tužilaštvom kada predaje tu tužbu protiv mene, je li tako? Ajde da vas zamolim, nemojte, molim vas, evo, sačekajte, ako bude tačka dnevnog reda, dajte da utvrdimo dnevni red, pa onda nisam ni kolegici Tufekčić dao da obrazlažem. Kako nisi dao, dozvolio si da završi. Kratko obrazloženje. Predsjedavajući, dobio sam riječ, ja ću završiti svoje predavanje i nemojte me prekidati, ja vas molim. Emina, išla se slikala na Facebooku, se objavila tu moju, da ste imali iskrene želje. Vi bi to pred izbore, da tu ima išta, predali, vi bi se otišli uslikali ponovo. Vi samo tražite ovdje materijala da možete razgovarati. Ja vas molim, građani su vas ponizili, umjesto da mijenjate svoja rukovodstva, koji ne smijete ništa, zato zamirim par ovi koji to tako radi. Prema tome, znači, Emina i bilo ko od SDA, ako nemate drugog posla, odite tamo. Nikakav problem, 150 metara je tužilaštvo i predajte. Vama treba reklama na nečem lažnom. Na lažnom ste državu pravili, pa evo propadamo. Šta je problem da odnesete? Evo, čitav klub, odite tamo i odnesete. Niko vam to ne brani. Tu nema ama baš ništa. A problem je što vi trebate neke ublehe prospati ovdje, nekakve laži i insinuacije. Gospođo Emina, vidjeli sam i prošli put sam rekao da se u mom vakfu kaže fino, svaka joj sama da traži. Samo da ponovim sve ja, da ponovim. Gospođa Emina, to moraju vijećnici sve dati. 51. samo malo purću i tebe ću spomenuti. 51. su oni meni prijavu i gospođa Emina i ovi iz SDA, gospodin Purić, kojeno treći Lužić. Tuži me SDA funkcioner za klevetu i oni po čitav dan mene tamo u sudu drže da bi to. I to je njihova taktika. Oni ne znaju ništa drugo. Evo, uzmite, gospođo Emina, vi se jedino što se vadite, to je da ste šehijsko dijete. Nažalost, ovaj grad i ova država ima 1000 šehijske djece. Koje Emina od gradskog uprave do sad 100.000 maraka ste naplatili za ništa? Pokažite mi jednu inicijativu ili bilo šta da ste uradili. Prema tome, ako vas grad plaća, onda uzmite, radite nešto, a ne samo ublehe prospate ovdje. Možete kolekcije Tufekčić, prije nego što vam dam riječ, pošto ovdje vidio sam da sam izgubio autoritet, da više ne mogu kontrolisati to gradsko vijeće, ja podnosim ostavku na ovo mjesto predsjedavajućeg, ovlastit ću zamjenika predsjedavajućeg, nema, zamolit ću kolegu Tuku da nastavi vođenje ove sjednice, ja u ovim uslovima više neću raditi. Hvala vam na svemu što ste poštovali do sad. Ja ovako u ovim uslovima neću raditi. Ja predlažem pauzu, evo, ako može 5 minuta, pa da nastavim. Poštovani gradonačelniče, uvaženi vijećnici, gosti, ja vas srdačno pozdravljam.
Evo, nakon kratke pauze radno predsjedništvo je održalo sastanak i utvrdili smo, obzirom da je predsjedavajući dao ostavku, zamjenika predsjedavajućeg nema, mislimo i ustanovili smo da ovaj dio radnog predsjedništva, da se nisu stekli uslovi za nastavak sjednice, međutim gradonačelnik ima prijedlog i tražio je riječ, pa evo izvolite gradonačelniče. Ove scene smo imali protekle 4 godine. Ja vas molim, ove, da im više te stranke ime neće spominjati. Ako imate kakvi dilema, evo sad kad završite, imate to, odite u tužilaštvo i predajte. Možete i anonimno predati sve što, nego vama treba medijska nekakva, da možete ovdje ublehe prospati to. Ja vas molim, otiđite odmah, eto 150 metara, možete anonimno, samo predate na protokol i tužilaštvo je dužno potom postupiti, tamam da nije potpisano. Ovo što radite, radili ste protekle 4 godine i vidjeli ste kako ste kažnjeni. Pustite vijeće da radi. Ponavljam, ne vidim nikakav razlog ako niste htjeli neku medijsku pompu zajedno s Čelkom. Odite, eto, imate to, sve tu i samo predate tamo. Tužilaštvo je dužno postupiti po anonimnoj netel ako vi odete jedno, dva. Uostalom, gospođa Emina je to navikla i uslikajte se opet na Facebook, šta je problem. Ali pustite da radi ovo gradsko vijeće. Kažem vam da ima ikakve, evo i građanima se obraćam, kakve veze ima da ovdje sad vrijeme se troši i prekidaju se sjednice, jer vi ste stari iskusni prevaranti. Da je istina to da vi hoćete nešto po tom izvještaju, sam bi ga odnijeli tamo. Nije to vama cilj. To vi moji mladi nisu razumjeli. Svatate me. Odite, molim vas, i ja smatram, ako neće radno prijezno, ja ću povući sve tačke, nema dalje nasaka. Vas molim, otiđite i predajte i završite tu priču. To već postoji u tužilaštvu, sve od 18. godine. I ponovit ću još jednom, da je propaganda vaša ta, pa jasno je bola, vi bi to pred izbore, vi bi to 18. iznijeli, 19. pa govorili se 10 puta o to. Prođite se toga, uzmite, radite za građane ovog grada. Zato se pojedincima koji sam mislio u SDA da će pokušati promijeniti, onaj, stvarno me iznenađuju. Ali, znači, radno predsjedništvo traži da se prekine, nek se prekine, molim SDA da završite to, da dalje spletke ne pravite, pa vi var javno, prema meni 51 ste prijevo, odite i tu predajte. I šta je problem? Ništa nije problem, vi hoćete ovdje da jašete i o tom. Prema tome, samo, evo, 150 metara vam je tužilaštvo, predate i završeno. Predali ste 51, pa sve izgubili. Evo, ja prekidam ovu sjednicu, o nastavku ćete biti blagovremeno obaviješteni i o istom dnevnom redu koji je i danas predviđen. Hvala lijepo.